الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، mi smo u prošlim predavanjima govorili o ajetima u kojima uzvišeni Allah azza wa jalla spominje svoje blagodati prema kome? Prema Benu Israilu, je li tako? Spominje razno razne blagodati kojim ih je obdario. I dalje uzvišeni Allah nastavlja ovim ajetima, pa spominje i dalje te blagodati. Jer spominjanje blagodati motiviše i stimuliše razumom obdarena čovjeka da se pokori uzvišenom Allahu azza wa jalla, da se pokori, znači, njegovim naredbama i da ostavi njegove zabrane. Pa ovdje kaže dalje stvoritelj tebareke ve teala: "Wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijl fatubu ila barikum faqtulu anfusakum. Zalikum khayrun lakum 'inda barikum fataba 'alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim." I kada Musa reče narodu svome: "O narode moj, vi ste sebi nepravdu učinili prihvativši tele, pa se pokajte stvoritelju svome ili stvoritelju vašem, pa se poubijajte, to vam je bolje kod stvoritelja vašeg, pa im je oprostio, on je taj koji mnogo prašta." Kada reče Musa alejselam narodu svome, kaum, riječ kaum u arapskom jeziku odnosi se na muškarce. Odnosi se na koga? Na muškarce, ne odnosi se na žene. Kako kaže uzvišeni Allah: "La yeshar kaumun min kaum, la yeshar kaumun min kaum." Neka se jedan narod ne ismijava drugim, pa kaže onda: "Wala nisa'un min nisa." I žene neka se ne ismijavaju sa drugim ženama. Pa žene ne ulaze u šta? U kao. Međutim, ponekad žene mogu biti objedinjene tim govorom i da ulaze u značenje riječi kada kaže poslanik: "Ja kaum", da se cilja i muškarac i žena. "Inna arselna Nuhan ila kaumihi." Mi smo Nuha poslali njegovom kaumu, njegovom narodu. Muškarcima samo? Ne, i muškarcima i ženama, definitivno. I muškarcima, znači i ženama. "Walutan iz qale li qaumihi ete'tune al-fahiše." I Luta kada reče svome narodu: "Zar nemoral činite?" Ko je ciljano ovdje sa kaum? Muškarci. "Innakum le te'tune al-rijale šahvete min dunin nisa." Prilazili su sa strašću muškarcima, nisu ženama. Pa su, znači, pa je kao može biti, znači, jedno i drugo. Šta je ovdje kao? I kada reče Musa narodu svome: "Vi ste sebi nepravdu učinili time što ste tele počeli obožavati." Muškarci ili žene? I jedni i drugi. I jedni i drugi obuhvataj, znači obuhvaćeni su definitivno ovim ajetom. Ja kao, o narode moj. Oni su počeli obožavati šta? Tele, a on im kaže: "O narode moj." Pogledajte milosti, blagosti poslanika prema njegovim šta? Sljedbenicima, nakon najvećeg čega? Grijeha koji se može počiniti. Poslanik, nijedan poslanik nije došao prevashodno nego da anulira širk, da ga iskorijeni. To mu je osnovna zadaća. To ako ne uspije,
da ljudi na seđdi umru, ništa napravio nije. Odnosno, da kažemo, nisu one napravio u smislu da je on prenio poslanicu, to definitivno. Ali nije, znači, njegova dava uspjela kod ti šta. Ljudi nisu mu se odazvali, bolje tako kazati. Pa ako mu se neće pokoriti u osnovi tevhida, da ne čine širk nikome, onda, znači, nisu se pokorili ni u čemu. Onda se nisu šta pokorili, ni u čemu. A poslanik je, naravno, svaki uspio u svojoj misiji, jer on je dostavio ono čime je zadužen. I to je njegova zadaća. A nije njegova zadaća da neko mora prihvatiti ili mora šta, ili će šta? Ili će odbiti. To nije u ruci nijednog od poslanika. Pa kaže ja kaum, o narode moj. I ovo ukazuje da čovjek treba biti prema griješnicima umjeren, blag. Jer da bi on prihvatio, znači, da bi on prihvatio ono čemu ga pozivaš, moraš mu nastupiti na ovakav, na poslanički način. Jer da je moglo se promijeniti, da je bio bolji i primjerniji i djelotvorniji način, onda bi ga uzvišeni Allah zadužio bi njime šta? Zadužio bi svoje poslanike. Ja kaumi innekom zalemtum anfusekom. O narode moj, vi ste sebi nepravdu učinili. Biti hadikum al-ijl. Tako što ste tele počeli obožavati. Ovdje smo kazali prošli put da nije spomenuto šta? Da je ovdje trebao i drugi objekat, je li tako? Ali je spomenut samo jedan. Nije spomenuto da su oni počeli šta? Obožavati tele. To nije spomenuto. Zato što je ovdje pitanje obožavanja teleta toliko prezreno da ga ne treba šta? Pojašnjavati. Pa je to izostavljeno. I ne zaslužuje nikakvo pojašnjenje. Pojašnjenje zaslužuje nešto što vrijedi, što koristi. Ovo je toliko prezreno da ga ne treba u detalje pojašnjavati, da ga ne treba sjeckati, da ga ne treba, znači, po pitanju u vezi s tim detaljisati, nego je spomenuto šta? Uzeli ste tele. Uzeli ste tele, misli se, jeli, za božanstvo. Teladi ima različiti vrsta. Je li tako? Dolar je tele. Euro je tele. Zlato je tele. Položaj je tele. Položaj u stranci je tele. Ovi su ljudi počeli obožavati tele koga su sebi napravili, koga im je ukrasio Samiri i koji je bio idejni kreator tog zla. Međutim, imate ljude koji obožavaju tele iako nije u ovom stvarnom liku, znači fizičkom ne odgovara teletu. Pa sve što se nalazi u srcima ljudi i čemu ljudi teže mimo uzvišenog Allaha u smislu da se na njega oslanjaju i da njemu svoje razmišljanje i svoju snagu i svoj kuvvet posvećuju i od njega očekuju, to je tele. Naravno, očekuje ono što ne može dati nego ko? Uzvišeni Allah. Ono što ti može neko priuštiti, dati mimo uzvišenog, što je dao ljudima od mogućnosti, nije problematično da čovjek, znači, traži od njega pomoć, znajući da opet mu niko ne može koristiti ako to uzvišeni Allah azza wa jalla ne dozvoli. Kao što mu niko ne može štetu nanijeti ako to uzvišeni Allah, znači, nije prethodno odredio. Pa je uloga poslanika i dobri ljudi i bogobojaznih i učenih da odstrane telad iz ljudskih srca. Sve što ljude zavodi i okreće i sa pravog puta mora biti, znači, odstranjeno. Jer kada kažemo la ilahe illallah, nema Boga osim Allah. Arapi kažu etahlije kable tahlije. Čišćenje i pražnjenje prije ukrašavanja. Nema Boga, to je šta? Čišćenje, pražnjenje, nema Boga.
I onda u tako jednu, znači u tako jedan zdrav ambijent kažeš osim koga? Osim Allaha. Pa si odstranio sva božanstva, ima samo jedan. E, to je to. To je uloga poslanika bila i ljudi nakon toga. Da ljudima, znači, objašnjavaju vjeru kojom je došao poslanik, ovaj, sallallahu alejhi ve selleme, u našem vremenu, a svakako prije toga poslanici koji su bili prije našeg vjerovjesnika Muhammeda, sallallahu alejhi ve alihi ve selleme. Jer čovjek koji ne bude veličao uzvišenog Allaha na način kako je zadužen i na način kako to priliči uzvišenom Allahu, on će veličati najprezrenija stvorenja. Veličat će tele, veličat će kravu, veličat će miša. Ima ljudi koji obožavaju stidno mjesto, spolni organ obožava. Znači, on će obožavati sve i sva, znači sve što mu naiđe, što mu odgovara onako na prvi pogled, što mu se dopadne, mjesec, dva, tri, dok mu ne dosadi, pa će preći, a drugo božanstvo nekako naći i tako će se, znači, ovaj, premještati zato što nije htio obožavati uzvišenog Allaha. I zato su čudni su ljudi koji dođu i vežu svoja srca za nekoga ko nikakve veze sa din i islamom nema. Čovjek tamo se bavi nekakvim vodama, zapisima, presipa olovo, ne olovo, nekakve dove uči, mrmlja, nekakva paganska, nekakva ova, nekakve stihove izgovara i tako dalje. I nakon toga nešto navrat nekome okači. I ovaj, kad bi to izgubio, draže mu je da izgubi porodicu, nego to što mu je neko navrat okačio. Veže se za njega, a ovaj ne zna Kur'an učiti. Otvori mu arapski tekst Kur'ana, recimo, pročitaj mi prvi red, neće znati pročitati. Ne zna dobro Fatihe ni na latinici, a kamoli na arapskom jeziku. I on je za njega svoje srce vezao, od njega očekuje, njemu znači, na njega se oslanja, i na kraju krajeva da mu kaže seždu mi učini, ni to nije isključeno da mu učini. A ovaj možda nikada Allahu na seždu pao, nije što mu treba, ne zna možda klanjati nikako. Da ga pitaš koliko ovaj džuma ima rekiata, neće znati. Kao onaj kad su ga pitali, klanjate vi na ovom mjestu džumu, kaže jeboga mi, svaki dan. Ne zna koliko rekiata, ne zna kad se džuma klanjao. Pojma nema, ni u čemu bolo. I onda ljudi se, ne može čovjek biti, ne može biti evlija bez namaza. Da napravi sve džamije na dunjalku što ima da je napravio on, njegovo, znači iz njegovog džepa, on zaradio. I, ne znam, sve siromahe na zemlji nahranio, sve bez namaza ne može biti evlija. Nikako, ni pod razno. Bez posta, bez zekijata, bez temelja islama. I onda dođeš kod čovjeka i on te nešto zapiše i napravi i kaže i jedan od uslova da bi ovo bilo djelotvorno, a ne smiješ 15 dana doticati vodu. To je ciljano. 15 dana ne smiješ doticati vodu, znači 15 dana nema namaza. Tejemum ne vrijedi ako ima voda. Pa da bi to uspjelo, moraš 15 dana biti bez namaza, jer mu džini neće mu se drugačije odazvati. I ti dođeš i svoje srce vežeš za njega. A naravno, kad dođeš, on će tebe raskopčati košulju da ti vidiš da on ima mjesec i zvijezdu zlatne tu. Tako. Wallahi, da istetoviraš sebi mjesec i zvijezdu, da sebi istetoviraš la ilaha illallah, ti izgriješan. La ilaha illallah se treba istetovirati, ako smijemo kazati, u srcu. U srcu da izgraviraš sebi la ilaha. E tako, to treba da je u srcu la ilaha illallah, a nije da ga da staviš mjesec i zvijezdu. Mjesec i zvijezda nemaju nikakve veze sa islamom u tom nekakvom mužem smislu, jel da, ovaj, osim što su ljudovi, ali tako da stavljaju na, negdje se na munare stavljaju mjesec i zvijezda, negdje na nekakve objekte, kao oznaka da bude, da je to objekat koji pripada muslimanima, to moglo proći pod razno, tamo gdje treba da bude i gdje se vidi i tako dalje, ne bi smetalo. Međutim, da se to uzme i da se to nosi na vratu i da se time čovjek ponosi i hvališe i tako dalje, to nikakve veze nema sa din islamom. To ako negdje kao oznaka mora da bude, postavi je tamo gdje mora da bude. A mimo toga, mjesec i zvijezda znači nisu ovaj posebno vezani znači da za din islam. Kaže
ja kaum innakum zalemtum anfusakum bittihadikum al-ajl. Vi ste, kaže, sebi nepravdu učinili time što ste tele, što ste, znači, tele prihvatili. Fetubu ila bari'ikum. Pa pokajte se stvoritelju svome. Od velikih Allahovih blagodati prema čovječanstvu jeste da ukaže ljudima kako da se kotarišu grijeha koga su učinili. Zamislite da je uzvišeni Allah objavio ljudima ili da je rekao, robovi moji, ko mi pogriješi, ima način za te obu, ali ja vam ga neću kazati. Pa vi ijtihadite, svako na svoj način, neka se kaje, pa ko pogodi, pogodi, primić, ko ne pogodi, ide u džehennem. Kako bi to opterećenje bilo? Da ti moraš sjediti po cijelu noć misliti kako ću ja sutra da se i pisati sebi načine pokajanja, kako bi se ja mogao pitati komšije šta si ti radio da se poslužim tvojim iskustvom i opet ne znaš jesi li pogodio. Ne, nego ti uzvišeni Allah da kako ćeš se šta? Pokajati. Pa ovdje uzvišeni Allah ovim ajetima govori o Allahovim blagodatima prema kome? Prema Benu Israilu. Dobro, blagodat, poubijajte se. Ma nije u tome blagodat da se ubijaju. Blagodat je ovdje u teobi. Ali je lijek za teobu šta? Gorak. Težak. Ali ga je bolje popiti i uzeti nego cijeli nakon toga vječnost konzumirati gorko u džehennemu, je li tako? Pa je bolje čovjeku da izgubi ovaj dunjalučki život i da zasluži Allahov oprost, njega će svakako izgubiti, jednoga dana će proći, jednoga dana neće ni crvima više biti interesantan. Ni oni će bježati od njega. Ali je bitno da čovjek sačuva svoj ahiret. To je najbitnije. Pa je uzvišeni Allah dao im teobu shodno grijehu koga su činili. Su namjerno, pored svih dokaza, počeli tele obožavati. Nije to tako desilo se, što mi kažemo, spontano, neočekivano, iznenada, neko nešto, nego vidjeli ste sve, jasno vam bilo, poslanik živi među vama, ako vas poslanik ne može ubijeti, niko vas više nakon toga ubijeti neće, i vi pored toga u prisustvu poslanika, uslovno rečeno u prisustvu njegovom, boravi znači među vama, malo se odvojio od vas i vi ste počeli tele obožavati, zato će vam biti pokajanje na takav način. Ali opet je to blagodat da ima šta? Da ima, znači, pokajanje i da se mogu pokajati, taman to bilo, da se poubijaju. Je li ovdje uzvišeni Allah osudio to što su oni napravili tele? Nije. Nego to što su ga počeli šta? Obožavati. Jer plavljenje kipova, je li tako, u nekim šarijatima je bilo dozvoljeno, u našem šarijetu je zabranjeno. To je pitanje, tiče se halala i harama. Ne tiče se vjerovanja i nevjerovanja. Pa to što su napravili, kada bi to bilo zabranjeno Musaovom šerijatu, to bio haram. Ali gdje je to u odnosu na da se to obožava? Pa je uzvišen Allah, znači, osudio njihov postupak u smislu činjenja ibadeta, znači, je li ovdje teletu. Faktulu enfusekum. Poubijajte se. Kažu neki mislioci, ovo poubijajte se znači poubijajte svoje prohtjeve unutarnje i obuzdajte svoje srce i budite pokorni gospodaru. To metaforički to tumače, da se ne misli ubijanje direktno, ovo fizičko, nego znači to je nešto simbolično, misli se morate kontrolisati svoje srca i da budete pokorni gospodaru, to se cilja. Međutim, to je mišljenje slabo. Jer ako bi tako tumačili Allahovu knjigu i sunet poslanika, udrobit ćemo u islamu svega i svačega da više nema nikakvih pravila. Šta god da se kaže, to se može na neki način, nekakvim putevima, to se može metaforički tumačiti i onda tu više nema više, znači gubi se smisao od objave i tada je svaki razum i ukus, on je menheđ za sebe i on ima znači da pravo da tumači Allahovu knjigu kako želi. Pa je ovo tumačenje neispravno. Mi danas muslimani teuhida imamo tri vrste, je li tako? Imamo teuhid uluhije, teuhid rububije, teuhid ulesmaju sifat.
Tri vrste teohida. A ova podjela teohida, ona nije došla u sunnetu poslanika sa osrame, niti je bila poznata kod prvih generacija. Kao što ni riječ usulul fik nije bio poznat kod prvih generacija. I Omer nikad nije čuo za usul fik. To je kod njega nepoznato bilo. Niti je Omer nikad čuo za iklab, za tu riječ. Ni idgam, ni ihva, ni išmam. Ništa nije za to čuo nikada. Ali je to znao šta? U praksi. Pa ta imena nisu suštinske važnosti. Ta podjela je samo da ti lakše učiš, ništa više od toga. Protivno, mi ne obožavamo Allaha time što ima podjela na takav način. Ne, nego ga obožavamo time što znamo da je on naš, da je on jedino božanstvo koje smije biti obožavano, jedino istinsko božanstvo koje ljudi smije obožavati. I to je tevhid uluhije. Da je onaj taj koji te opskrbljuje, koji te je stvorio, koji te u životu održava, i to je rububije. I da on ima svoja lijepa imena i svojstva savršena, i to je lesma o sifat. Bitno je da to čovjek zna. A podjelu kada ne bi znao, ona nije suštinski, nije prevashodno ciljana, nego je ta podjela došla da bi ljudi lakše shvatili, razumijeli i lakše izučavali teuhida, ništa drugo. Kažu podjela teuhida bida. Ti ne znaš šta je bidat živ bio. Moraš prvo šta je bidat. Onda ćeš nakon sve nauke koje su došle posle toga, morat ćeš i u hadijskoj nauci što su došli el džerhu wa ta'dil, što je došlo, sve što su došle u hadijskoj nauci, u tefsirskoj nauci, podjela ajeta, ti ćeš morati morat ćeš na mekanske, na medijinske, sve što tome, morat ćeš kazati da je to sve bidat. To je došlo na lakše izučavanje. Pa imamo te tri vrste teohida koje su kasnije učenjaci su i podijeli. Eluluhije, rububije, elesma osifat. Ove tri vrste sa kojom muslimani imaju puno problema? Sa uluhijetom. Sa uluhijet definitivno. I ostali ljudi posebno. Mnogi muslimani, a ostali ljudi posebno. Međutim, neće problem sa uluhijetom, a to je da uzvišeni Allah, jedno jedino istinsko božanstvo koje smije biti obožavano, neće nastati taj problem osim kada ima krnjavost u teuhidu rububije. Može li biti čovjek koji zna da ga je uzvišeni, ubijeđen da ga je uzvišeni Allah stvorio i da bez njega ne bi postojao i da mu život može uzeti kada želi i da ga on opskrbljuje i da mu on život daje i da... I nakon svega toga da kaže da obožava nekoga mimo Allaha? Ne. Nemoguće. To je nemoguće. Nego znači ima krnjavost. Ishodno toj krnjavosti, procentu krnjavosti, toliko se on okreće lijevo i desno, pa na kraju spreman da padne i teletu na seđdu. Znači kada nestane više, jer je uzvišeni Allah u Kur'anu, teuhid rububije uzima kao stepenice kojima dolazi do teuhidul uluhije. Hoće čovjek kazati onaj koji te je stvorio i onaj koji te opskrbljuje, onaj koji ti život daje, onaj koji te u životu uzdržava i sve to od blagodati što ima, pa ima li neko drugi ko može biti obožavan mimo njega? Jer ove nisu vrste te teohida odvojene, rasparčane, nemaju veze jedna sa drugom, to je nešto zasebno. Nikako. Onaj ko zna da uzvišeni Allah da ga vidi gdje god da bio. Da je on El Basir. Vidi ga svugdje i sve vidi, ništa mu skriveno nije. Može li biti da dođe namasko vrijeme i on sjedi pored televizora i neće da klanja i ističe mu namaz i on vidi i neće, a zna da ga uzvišeni Allah vidi i ubijeđe 100%? To je nemoguće. Pa je to znači povezano. Pa je Benu Israil ovako postupio zato što je postojala prethodno krnjavost u teuhidu šta? Rububije. Postojala prethodno ta krnjavost, znači u teuhidu rububije, iako je kod mušika bilo poznato da su, što se tiče rububije, tada to nije bio kod njih problem u toj općenito. Općenito oni su tvrdili i potvrđivali rububijet. Ali to je bila potvrda jezikom više nego istinska srcem. Jer da su istinski to srcem vjerovali, ne bi znači postupali kako su postupali. Naravno, ovdje imaju različite predaje u vezi s njihovim tim pokajanjem. Kaže Sufjan ibn Ujejne, rahimehullahu ta'ala,
A da je teoba na način kako se mi kajemo, da je to specifično za ovaj ummet, ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Za razliku, kaže od Benu Israila, oni se kajali tako što se morali međusobno poubijati. Međutim, islamski učenjaci složni da ova naredba nije došla da mora svako od njih ubiti sebe. Znači, nije bio zadužen svako od njih da ubija sebe. To je definitivno. Nego je bilo, znači, međusobno među njima ubijanje kod onih koji kažu da je to stvarno ubijanje, što je ispravno mišljenje. Kaže imame Zuhri, kada im je objavljeno fetubu ila barikum faktulu enfusekom, kad im je tako rečeno, kaže, stali su oni u dva safa i jedni druge ubijali. Dva safa se poredali i jedni prema drugima. Dok nije ubijen jedan dio njih, pa je onda naređeno da se zaustave, pa je onima koji su poginuli to bio šehadet, a onima koji su ostali živi, to je bila šta? Teoba. Bilo im je nakon toga oprošteno. Neki mufesiri kažu da je, kada se poredali tako, da se je spustila tama, mrak, da ne vide jedni druge. I onda, znači, udaraš, je li tako? Ne vidiš ni, je li rođak, nije li rođak, poznanik, znate se, ne znate, jaran, znači, ubijali se tako. Međusobno govorili smo da je to bilo po nekim mišljenjima od nastupa zore do izlaska sunca. Različito, znači, predanja u vezi s ovim, je li, kod islamskih učenjaka. Neki kažu da su ovi što su 70, što su bili uz Musa najbolji, oni nisu obožavali tele, jer su bili odvojeni, tada su bili sa Musaom. Kažu da su oni ubijali ove druge koji su obožavali tele. U ovome se smislu navode kod Ibnu Džarira, Taberija u njegovom tefsiru, predanja koje imaju dobar lanac prenosilaca od Ibna Abasa i od Muhammed ibn Šihaba Zuhrija i od drugih. Od Selefa, znači tefsir, sa lancima prenosilaca. I odlika tefsira Ibnu Džarira jeste u tome što je prenio tefsir od ashaba i tabina sa lancima prenosilaca. A to ima posebnu vrijednost. I to je ono što fali danas ovaj ummetu, jer veliki broj tefsira koji imaju lance prenosilaca su izgubljeni. Nema ih. Poput tefsir Ibnul Munzira, poput tefsir Ebu Šeha i drugi su izgubljeni. Čak ima tefsir Ebu Šeha, nađen je davno nekada na zapadu sa rukopisom Ibnu Tejmije. I većina, veliki broj naših tefsira, kako spominje imam El Mubarek Furi, on je komentator Tirmizinog Džamiju Sahih, u 10 tomova. On je umro 1353. godine. Kaže da je većina tih tefsira u Njemačkoj. Čuvaju se negdje u Njemačkoj. Oni znaju šta je vrijednost i da se to čuva zaključano i zatvoreno, da je nedostupno. A on neće tako nešto kazati sigurno, osim nakon, znači, što je ovaj provjerio tu informaciju. Jer to je veliki imam koji je živio u Indiji. I kaže da je većina tih tefsira ostala, znači, u Njemačkoj spomenuta, znači, sa lancima prenosilaca. I veliki broj tih manuskripta što su napisani, oni se čuvaju negdje po zapadu, po istoku, i ljudi znaju kada su ulazile tako kolonije, kada su bile nad muslimanskim zemljama, pokupilo se sve što se moglo pokupiti, odnijelo, i oni znaju kakva je to vrijednost. I zato to ne daju ljudima. Ja sam jedne prilike pokušao da dođem u Njemačkoj, je bio, ima Sahih ibn Sekena, on je izgubljen. Ibn Sekena je umro 353. hidžreske godine. On ima svoj Sahih u kome je sakupio Sahih ibnu imama Buharije, imama Muslima i Ebu Dauda i Nesaije, Sunenul Kubra od imama Nesaije. Jer je Sunenul Kubra, on je osnova za Sunenul Sugra, on je izvađen, znači, taj manji sunen ili mučteba, on je izvađen, znači, iz tog velikog sunena od imama Nesaije koji je štampan u 10 tomova. Pa je on sakupio sve te knjige, ali nema te knjige među nama, nema je među nama. Pa sam kontaktirao neku braću, pa su gore po Minhenu tražili to i bili su je našli, da su našli da u jednom, međutim, nisam nakon toga više pratio to, kao i ostali muslimani. Muslimane danas zanima, jel tako, da je stomak puni, da redovno plata dolazi i da njegovi
jeli, prohtjevi se upotpunjavaju, a to što se dešava sa našom literaturom, to ljude ne zanima. A za tu literaturu, ta bi se literatura tečnim zlatom plaćala kod njih. Iako Sahih ibn Sekena nema lanca prenosilaca. On nije pisao knjigu sa lancem prenosilaca, ali bi se našle njegove ocjene, jer on je stavljao u svoj Sahih ono što misli da je ispravno. Pa imaš odmah ocjenu ibn Sekena. A njegove ocjene su na stepenu otprilike ibn Hibana, ibn Huzeime, to je ta nekakva sredina u ocjenjivanju hadisa. Uglavnom, koristila bi ta knjiga da se nađe, međutim, nema je, ona se čuva negdje na zapadu, a mi je muslimani, nemamo. Ne znači to da je izgubljeno nešto od hadisa, Bože sačuva, jedan hadis jedini nije izgubljen, vjerodostojan, definitivno. Međutim, što imamo više tih knjiga, to je bolje, tako je po pitanju tefsira, tako je po pitanju govora ashaba i slično tome. Pa, da se Allah smilo ibn Džeriru Taberiju, koji je rekao svojim učenicima, kaže, ko će, kaže, zapisati tefsir da vam diktiram na 30.000 stranica. Pa su kazali, život je za to kratak. Ko od nas toliko živi da bi to mogao napisati? Dobro, kaže, poštedit ću vas pa ću vam izdiktirati na 3.000. Pa je izdiktirao tefsir na 3.000 pa je danas štampan u 15 tomova. Znači da je bilo bi 150 tomova bio knjiga. Tako. Tako isto svoju historiju. Svoju veliku historiju je, znači, a kazao ko će da mu izdiktiram na 30.000, kažu nemoj, nego na 3.000, pa izdiktirao na 3.000. Sve iz pamćenja, rahimahullahu ta'ala. To su, znači, bile enciklopedije din Islama i prenosili to. Međutim, oni koji su se borili, oni koji su došli nakon njih, nisu taj teret podnijeli. Bilo im to teško, ali pa su odvadili. Je li tako teško mu? Pa je odvadio svako koliko je mogao. Pa je do nas dospjelo ono što je dospjelo. Od vjere ništa nedostaje, da se razumijemo. Međutim, što ima više tih tefsira i to govora islam, svaki od učenjaka je došao nečim novim, nešto novo kazao, nešto što je korisno i tako dalje, pa to bi bilo sigurno jedno blago, neprocjenjivo. Međutim, možda je za nas ovakve kakvi jesmo bolje, manja je odgovornost. Tako, manja je odgovornost. A uzvišeni Allah zna u čemu je hajr. Dobro. Što su kažnjeni oni koji nisu obožavali tele? Za one koji obožavaju, jasno, oni koji nisu obožavali, kažu neki učenjaci, da su kažnjeni ako kažemo da se oni šta? Međusobno ubijali. Kaže, oni su kažnjeni zato što su dozvolili ovima da čine fesad. Kažu da su se povukli, izolirali se, da su šutali. To je vaše, mi nećemo samo, Bože, sačuvaj da mi obožavamo. Povukli se, oni će tamo negdje u hladu sjediti, ovi obožavaju tele, igraju oko teleta, ovi sjede u hladu. Piju čaj. Oni neće sa njima. Pa su kažnjeni zbog toga što nisu osudili šta? Munker i zlo koje su, koje znači vidjeli svojim, koje su vidjeli svojim očima. Ima hadis od Džerira ibn Abdelaha al-Beđeli, ako ga bilježi imam Ebu Dawud i bilježi ga imam Ibn Mađe i, dobri, i drugi sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik, sallallahu sallam, rekao, nema nijednog naroda koji pun je činio zlo, a drugi to budu vidjeli. I ovi kod njih budu puno ugledniji od toga da ih opomenu i da osude njihov postupak, kaže da je Allah neće objediniti siju sa kaznom. Ovaj čini zlo. Sjedi u jednom međusu i 10 puta kaže, tako mi moga babe, tako mi moga babe, tako mi moga rahmetli babe. Je li tako? I ti ga nakon toga, bar ga ne odvojiš, ako misliš da će tu biti zlo, veće ne odgojiš ga posle toga da mu kažeš, nisi osudio zlo, munker, nisi upozorio na zlo. Pa može onda uzvišeni Allah spustiti, znači, kaznu i na jedne i na druge. I došlo je u hadisu Ibnu Mađe, kod Ibnu Mađe da je poslanik, sa osam rekao, neka hejbet, mjesto, ugled čovjeka kod određenih ljudi, kaže, nikako ne bude prepreka čovjeku da kaže istinu ako je zna. Pa ako ne može kazati direktno istinu, ako misli da to biti fesad veći, neće se postići cilj, bit će kontraefekat, za ruku, pismo poslati, poruku. Znači, na neki način ga upozorite na ono što čini, da čovjek skine odgovornost, znači, sa sebe. Čak ima predanje koga spominje Ibnul Kajime, spominje ga u više svojih dijela. Spominje ga u dijelu Udetu Sabirin. I spominje ga u dijelu Jelamun Uakijain. I spominje ga u dijelu Miftahu Dari Saade. I u drugim dijelima da je uzvišeni Allah poslao Meleka da uništi jedno mjesto.
ljude u jednom mjestu. Pa je kazao melek gospodaru kako njih sve, a među njima ima dobar čovjek. Kaže, bihi febde, kaže, od njega počni, nego on bude prvi. Kaže, njegovo se lice nijednoga dana nije zacrvenilo iz sržbe kada se Allahove granice prekoračuju. Pa će on biti prvi. Ne znam ko je ovo zabilježio, da je neko zabilježio sa lancima, to mi nije poznato. Uglavnom, Ibnul Kajim spominje to, jeli, šehr sam Ibnul Kajim ne bi sigurno spominjao nešto što nije ovaj potvrdio da postoji, ili u najmanju ruku da nam nije Ibnul Kajim prenio nešto što je ništavno i slično tome. Uglavnom, ovo odgovara općim hadisima koje smo spomenuli i pravilima, znači, šerijata. Da čovjek neće biti izuzet kazne ako živi među ljudima, a ne bude, znači, popravljao, ne bude popravljao, znači, stanje među njima. Dobro. Pa im je naređeno da se pokaju. Da se pokaju kako? Ubijanjem. Međusobnim ubijanjem. Kaže se kada je 70.000 glava palo, po nekim predajama da su onda šta bilo im naređeno da zaustave, znači to je li ubijanje. Za razliku od ovoga ummeta gdje je teoba tako jednostavna, tako lahka i to je blagodat neprocjenjiva za nas. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu, ko se pokaje prije izlaska sunca sa zapada, Allah će mu primiti pokajanje. I na smrtnoj posteli čak da je čovjek, ali nije duša krenula, pokaje se na smrtnoj posteli, Allah mu briše ono što je bilo prije pokajanja. Jel te oba briše ono što je bilo prije nje? Islam briše ono što je prije Islama. Hidža briše ono što je prije Hidže. Pa zamislite kakva je to Allahova blagodat prema čovjeku. Cijeli život čini grijehe, griješi, razno razne vrste grijeha i na smrtnoj posteli se pokaje. Zamislite da neko od nas traži da mi procijenimo hoće li se nekome oprostiti. Ovaj cijeli napunio dunjaluk fesadom i na smrtnoj posteli iskreno kaže iz srca la ilahe illallah, kažeš ma govori, živ bio, do sudnjeg dana da izgovaraš neko, ne može ti koristiti. Ti si toliko zgriješio da tebi nema te obe. Uzvišeni Allah mu oprosti. Naravno, što ćemo onda u džami? Kakva korist da budem u džami ako je tako jednostavno doći do te obe? Čovjek ne zna kada će preseliti, ne zna kada će melek smrti doći i ne zna hoće li na smrtnoj posteli imati snage i mogućnost da se pokaje. Ko ti to garantuje? I najzad da imaš snage i mogućnost, tebi će biti oprošteno. Ali ti na sudnjem danu dobrih djela imaš la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. To je vrijedno, definitivno. Međutim, nije isto taj koji dođe sa la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah i na smrtnoj posteli tad ujutru 9 sati izgore la ilaha illallah, u pola 11 preselio, nema namaza, nema ništa, ogasilo, ukopali ga. I drugi koji dođe, obavio desetine i desetine hiljada, da ne kažemo stotine hiljada rakijata. Obavio 5 hađeva. Ne znam, udijelio toliko i toliko svoga imetka, toliko i toliko ljudi pomogao, toliko i toliko Ramazana postio. Ne mogu biti isti nikako. Pa taman da znaš da živi čovjek ko nemusliman i da se na smrtnoj posteli može pokajati i da može ući u džennet, opet nije uspio u pravom smislu, jer je mogao puno, uspjeh je mogao biti puno veći od toga. A kako onda kada čovjek ne zna gdje će završiti? Kreneš, je li tako? I ne znaš hoćeš li doći. Ko je od vas siguran da prođe posle ponoći kroz čaršiju gore? Da će s jednog kraja na drugu proći živ i zdrav. Tako. Oni kad se međusobno obračunavaju, ti možeš lako, je li tako, biti žrtva svega toga. Ko zna kada mu je zapisano eđel, gdje će preseliti, kako će preseliti, tako dalje. Pa je čovjeku znači neispravno da trguje sa uzvišenim Allahom u smislu pokajati se na smrtnoj posteli, niko ti ne garantuje da će se pokajati i koliko je bilo oni koji su željeli se pokajati, a nisu se uspjeli pokajati. I došlo u hadisu kod muslima da je uzvišeni Allah, da se više raduje teobi roba
nego čovjek koji je u pustinji sa svojom jahalicom na kome mu je hrana i voda i njegov, pod navodnim znacima, život i koju izgubi. Pa mu nakon toga dođe pa se obraduje toj jahalici, pa u silne radosti kaže: Allahu, ti si moj rob, a ja sam tvoj gospodar. Tako se uzvišeni Allah obraduje te obi roba više nego što se ovaj čovjek obraduje svoj jahalici. Tako. I došlo je u hadisu da uzvišeni Allah pruža svoju ruku danju da se kaju oni koji greše noću i pruža svoju ruku noću da se kaju oni koji greše danju i tako, znači, sve dok ne iziđe sunce sa zapada. Pa je teoba kod nas, znači u našem ummetu, nešto posebno. Jednostavno, lahko, i to je blagodat kojim je uzvišen Allah, tebarek teala, znači, počastio ovaj ummet mimo drugih ummeta. Fetubu ila bari ikum, pokajte se svome gospodaru. Bari je Allahovo ime. El bari je Allahovo lijepo ime. I to znači stvoritelj. A i Halik znači stvoritelj. Međutim, ima razlika među njima. Halik je onaj koji stvara iz oblika u oblik. A bari je onaj koji stvara iz ničega. Pa ovdje nije upotrebljeno Halik, nego upotrebljeno el bari. Da se podsjeti Benu Israil da vas je uzvišeni Allah stvorio iz ničega. I da je to znači blagodat koja je vezana samo za uzvišenog Allaha, pa onda bi trebali samo njega obožavati, a nikako, znači, tele koje ste počeli, jeli, obožavati. Dobro. Fetubu fetabe aleikum, pa vam je oprostio. Fetabe aleikum, pa kada vam je oprostio? Nakon što ste se šta? Pokajali, nakon što ste se poubijali. Tada vam je oprostio. Ovdje je došlo, pa vam je oprostio. Ovo nam ukazuje da je Benu Israil, da je to jedan ummet. Da je to jedno razmišljanje. Ovdje je džematski došla te oba svima. Kako su džematski griješili, tako se džematski pokaja. Tako je pokajanje došlo. Ukazuje da je mentalni sklop Benu Israila i fesad kome su skloni, da su oni u tom pogledu svi isti. Da su oni u tom pogledu svi isti i da među njima nema nikakve razlike. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "O iz kultum ja Musa len nu'mina leke hatta nara Allahe jahra. Fa ahadatkum usaiqatu wa antum tanzurun. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun." I kada smo kazali o Musa, ili kada ste kazali o Musa, mi tebi nećemo vjerovati dok Allaha jasno ne vidimo. Pa vas je strašna kazna zadesila, a vi ste gledali. Potom su vas oživjeli nakon smrti da biste zahvalni bili. Oid kultum ja Musa. I kada ste kazali: o Musa, o Musa. Pogledajte na kulture ovoga naroda. Kako se obraćaju poslaniku? Imate li neko od ashaba da je dolazio poslaniku, govorio: ja Muhammed? To ćete naći možda ako dođe neko rijetko iz pustinje, ko ne zna ništa i slično tome, da kaže: to je rijetko. To su ljudi koji, takav je njegov život tu. Međutim, među ashabima, niko. Odnos ashaba, poslanika, sa osaname, prema našem poslaniku, je nešto što razum ne može pojmiti. Kaže Ibn Abbas, ashabi su pitali poslanika, sa osaname, 13 pitanja. Tako došlo Tabarani u Velikom Mođemu. 13 pitanja on postavio, ništa više. E, to su pitanja ashaba. Ibn Abbas zna da je poslaniku postavljeno koliko? 13 pitanja. Ashabi nisu pitali puno, nego su slušali, upijali i praktikovali. Čak su radovali se kad neko dođe sa strane pa da upita, oni slušaju, raduju se da ovaj što više ispitiva. Strane došao nekakav pustinjak, jel tako? Pustinjaci po prirodi su tvrđeg srca,
pomanjkava tu edeba i kulture i tako dalje, pa pitaju svega i sa čega i poslanik sam odgovara njemu, jer mu pokazuje tu milost koju ne bi, i taj rahmet prema njemu koji ne bi pokazao prema starim ovim ashabima, nosiocima islama koji su ga ponijeli. To sto temne svijete, da ti to pitaš. Tako. Čak se negdje navodi da je neko od ashaba dao drugom odjeću. Odjeću mu dao kao mito. Aj, kaže, pitaj. Jednostavno, ovaj, nisu oni išli da pitaju, nego neko ko dođe, pitaj da mi čujemo šta se dešava. Ovi kažu, o Musa. Dobro, šta je? Evo me, poslanik sam. Nećemo ti, kaže, vjerovati dok ne vidimo Allaha jasno. Pa je to krajnja kulminacija, znači, nekulture sa poslanikom. I oni su bili stručnjaci, umjetnici za provociranje poslanika i pokazivanje svoga kufra prema njima i njihovo zijećenje i uznemiravanje. Nije bilo umeta poput njih. Jedne u lažu gonili, druge ubijali. Ovaj, nećemo ti vjerovati. Nakon svega, Musa, ne vjerujemo ti živ bio dok nam ne dovedeš da mi Allaha gledamo svojim očima. Len nu'mine leke. Len u arapskom je negacija za budućnost. Lem je za prošlo vrijeme. A ovo len za budućnost može biti trajna, a može biti periodična, ograničena. Suprotno imamu Zemahšeriju koji kaže ona je trajna. Nije, može biti ograničena. Nećemo ti vjerovati dok. Len nu'mine leke, nećemo ti vjerovati nikada, ne, dok. Dok nam dovedeš Boga da mi vidimo, ovaj, da mi to svojim očima gledamo. Pa je Benu Israil kod nje jedan problem. Problem je kod njih u njihovim srcima. Što su njihova srca suviše tjesna, tjesni razum i tjesna srca, da pojme ahiret i da pojme gajb. To kod njih nema. I onda iz tog belaja nastaju svi ovi drugi belaji. Kažu, nećemo ti vjerovati dok nam ne pokažeš Allaha jasno da ga vidimo. A vjerovanje u poslanike je obaveza nakon što pokažu svoje mudžize poslanici. Je li Musa pokazao svoju mudžizu? Definitivno. Prolazak kroz more je velika mudžiza. I šta su oni nakon toga? Nećemo ti vjerovati. Ko je to rekao nećemo ti vjerovati? Ovo su kazali, kažu mu feseri, da su ovo kazali onih 70 odabrani. Najbolji. Najbolji narod. Njegov, najbolji njegovi ashabi, sledbenici, kažu Musa, nećemo ti vjerovati, džaba ti je, dok ti nama ne uradiš tako i tako. Mi ćemo tebi kazati šta ti trebaš uraditi, pa ćemo mi tebi vjerovati. To su isto govorili mušrici u Mekki našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Kažu u hadisu kod Ahmeda, kažu, učini nam safu zlatnom, pa ćemo vjerovati. Pa uzvišen je Allah, pa je poslanik tražio da bude safa zlatna. Ima vjerodostojno predanje o tome. Pa je uzvišen Allah objavio preko Džibrila, ali i sram poslaniku, sram me kaže, reci im, ako hoće, ja ću im učiniti safu zlatno. Poslije toga, ko ne bude vjerovao, kaznit ću ga kaznom kakvom nisam kaznio nikoga od mojih stvorenja. Ili kaže da im otvorim Mohamede vrata te obe, da imaju pravo da se kaju. Kaže gospodar vrata te obe. Pa poslanik nije htio prihvatiti, odnosno nije iz milosti prema svome ummetu, te koji je pozivao, nije htio da prihvati, jer oni to opet ne bi šta. On opet ne bi vjerovao. Ulev fatahna alejhim babem min as-sama fadhallu fihi ya'rujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. I da im nebeske kapije otvorimo i da se penju u gore, oni bi kazali to su naše, neko nas je opsihrio, ne vidimo mi to dobro. Ne bi povjerovali posle svega. Pa uzvišeni Allah, poslanica, nije htio, nego kaže vrata te obe i milosti gospodaru moj.
pa su vrata teobe ostala, pa su nakon toga mnogi primali islam nakon oslobođenja Mekke i poslije toga u etapama kako je ko primao islam i veliki broj tih ljudi, da ne kažem većina, ušla znači u din islam. Pa su to tražili isto što su tražili od Musa. Tražili su od našeg poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kažu mu وَقَالُوا لَنْ نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنْبُوعًا. Kaže, nećemo ti vjerovati o Muhammede, dok ti, kaže, ne dadneš, kaže, da iz zemlje nama izlaze izvori. Gdje ti god pokažemo Muhammede, ima da nam upreš prstom i da tu izlazi izvor. اَوْ تَكُونَ لَكَ جَنَّةٌ مِنْ نَخِيلٍ وَعِنَبٍ فَتُفَجِّرَ الْأَنْهَارَ خِلَالَهَا تَفْجِيرَ. Ili da imaš, kaže, bašte u kojima, ili baštu u kojoj ima palmi, u kojoj ima loze, i da nam sprovedeš rijeke kroz oto. اَوْ تُسْقِتَ السَّمَاءَ كَمَا زَعَمْتَ عَلَيْنَا كِسَفًا اَوْ تَأْتِيَ بِاللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ قَبِيلًا. Ili kaže da nam nebo isparčaš, pa da nam nebo u parčadima pada na nas kao što tvrdiš, ili kaže da nam Allaha i njegove meleke ispred nas sučelice dovedeš da mi nje ovako ispred gledamo. اَوْ يَكُونَ لَكَ بَيْتٌ مِنْ زُخْرُفٍ اَوْ تَرْكَ فِي السَّمَاءِ. Ili kaže da imaš kuću od zlata, Muhammede. Jer živiš u kući od blata, hoćemo kuću da imaš kuću od zlata. Ili da se, Muhammede, penješ na nebo gore da ideš. وَلَنْ نُؤْمِنَ لِرُقِيِّكَ حَتَّى تُنَزِّلَ عَلَيْنَا كِتَابًا نَقْرَؤُهُ. Ali kaže, i ako odeš gore, nećemo ti vjerovati dok nam knjigu ne doneseš da je čitamo. Pa uzvišeni Allah, nakon ovoga što straži od poslanika, govori poslaniku, odnos puča poslanika, kako da im odgovori? Kaže, kul subhan rabbi hel kuntu illa bešara rasula. Reci, neka je slavnjen gospodar moj, zar sam ja išta drugo do čovjek poslanik. Innama ene bešarum mislukum juha ilaj. Ja sam čovjek kao mi, meni se objavljuje. Ja sam čovjek kao vi. Od krvi od mesa, da me posjećete, krv će teći. Kada zaspem, spava šta? Oko ne spava srce, razlika jedna. Kada se razbolim, na posteli sam. Kada mi dođu smrtne muke, smrtne su muke tu. Kada izgubim u bitci, ne mogu ništa ja promijeniti. Izgubljena bitka. Kada mi umre moje dijete, moj sin Ibrahim, kada umre, ne mogu ništa promijeniti. Kada moja žena Hatidža preseli, ništa ne mogu promijeniti. Kada moj Amidža Ebu Talib preseli, a nije preselio na islamu, ne mogu ga vratiti pa da primi islam. Čovjek sam kao vi, samo što mi se objavljuje. Ništa više od toga. Pa je tu znači razlika, pa je uzvišen Allah te barek tala poučio poslanika, znači kako će im odgovoriti na ove njihove tvrdnje i ovo što znači što traže od poslanika sallallahu alejhi ve alihi wasallam. Pa kažu len nu'mine lek, nećemo ti vjerovati o Musa dok ne vidimo Allaha ispred nas. Kaže se da je uzvišen Allah poslao vatru pa da ih je spalila, pa da ih je nakon toga oživio, pa da je to bilo thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, potom su vas oživile nakon smrti, da je to bilo oživljenje. To je jedan tefsir. Međutim, ovo što su govorili, erina Allaha džahra, pokaži nam gospodara da ga vidimo javno. Može li to Musa alejhi selam uraditi? To nije Musaob, to nisu njegove mogućnosti. Pokaže nam gospodara da ga vidimo. Pa su tražili, znači, nešto što nisu imali pravo tražiti. Dobro, može li čovjek vidjeti gospodara na ovome svijetu? Viđenje gospodara na ovome svijetu i na ahiretu poriču samo novotari. Viđenje Allaha na ovome svijetu i na ahiretu. Pazite dobro. Govorimo u paketu. Poriču samo ko? Novotari. Allah se može vidjeti na ahiretu, a neće se vidjeti na dunjaluku. Ali negirati viđenje i na dunjaluku i na ahiretu zajedno neispravno. Negiraj viđenje na dunjaluku, da. Iako je viđenje uzvišenog Allaha na dunjaluku shodno razumu i logici dozvoljeno.
Nema u tome ništa van razumno. Međutim, šerijatski je nemoguće. Jer to se nije desilo. Ali zašto kažemo da je razumom dozvoljeno? Zato što je Musa tražio da vidi Allah. A može li poslanik nešto tražiti, nešto što je van razumno? Ne može. Ne može poslanik tražiti nešto što je nemoguće, što je van razumno. To poslanik ne može tražiti. Pa dok je tražio, znači razumom je moguće. Ali šerijatski se to nije šta? Desilo. Znači šerijatski se to nije desilo. Dobro, ima hadis da je Musa a.s. rekao: gospodaru moj, da li ti spavaš? Pa je uzvišeni Allah objavio Džibrilu, kaže: reci Musau, neka uzme dvije staklene posude, kao flaše, nešto u tom smislu, kao boce, i kaže: neka drži oba dvije ovako zajedno i neka ne spava. Pa je Musa tako, u nekim spredama navodi da, da mu je naređeno bilo da ode na brdo. I ovaj hadis bilo živnu Dževzi i drugi. Pa je Musa, ali se nam bio do jutra pa do i pred Saba ovaj malo ga prebaci i razbije oba dvije boce. Pa mu je rečeno: Musa, jel, sad znaš odgovor. Da uzvišeni Allah spava, koji održava nebesa i zemlju, tako bi se desilo. Kako je Musa mogao tražiti, kako je mogao pitati da li Allah spava nešto što je van, nemoguće da uzvišeni Allah zaspe. Jer spavanje, san, znači odsustvo od nečega, i san je kao produkt umora i tu su negativnosti mnogi, jel tako? Pri čovjeku. Jer spava ko zaklan. Oko njega se dešava, ništa on ne zna, zato što si umor, zato što izmorilo se tijelo. I da ne ospavaš dvije, tri, sad su metode mučenja ljudi po zatvorima, ali tako, da mu ne da spava. Najgore vrste mučenja koje mogu biti i zločini koji se čine zatvorenicima, naročito muslimanima, ali tako, to je da mu ne da spava. Pa je san produkt manjkavosti, krnjavosti tvoje i moje. Ovaj hadis je batil. Hadis neispravan. Nije to Musa a.s. nikad pitao gospodara tako. Nije to potvrđeno. To je hadis, taj imam el-Bejheqi ga je smatra slabijim i drugi islamski učenjaci odbacili ovo predanje. Pa to poslanici nisu tražili. Dobro. Viđenje Allaha na dunjaluku, kaže se u ajetu: len terani, nećeš me vidjeti. Len je negacija za šta? Na budućnost. Jesmo li kazali da je stalna ili može biti ograničena? Može biti stalna i ograničena. Suprotno onima koji kažu da je stalna, oni kažu: nećeš vidjeti Allaha gdje? Ni na ahiretu, ni u džennetu ga nećeš vidjeti. Hoćemo Boga, inša Allah, teala, ja rob, da ćemo vidjeti naše gospodare. Dobro, imamo ajet kome kaže: u džuhun je ume izin nadire ila robbiha nadire. I neka dana će lica toga blistava biti, u svoga gospodara će gledati. Imamo negaciju gledanja i imamo potvrdu čega? Gledanja. Zapamtite. U šerijatu, kad god dođu dva argumenta koji se na prvi pogled međusobno suprotstavljaju, kose, ima kontradiktornost, postoji treći dokaz koji je pomirio ta dva dokaza. Nisi ostavljen tako, ima ovo i ti gledaš. Ne, postoji treći dokaz, samo što ti i ja ga ne znamo. Ali treći dokaz mora postojati. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem u hadisu: gledat ćete vašeg gospodara na sudnjem danu kao što gledate ovaj mjesec. Kad je pun mjesec, 14. lunarne noći, vidi se pun, ne sumnja niko da vidi mjesec, tako ćete vidjeti vašeg gospodara. I o tome imamo mutavatir hadis. Pa je nemogućnost viđenja je na ovome svijetu zato što građa naših tijela nije jaka da izdrži, da to vidi. I kada se gospodar otkrio brdu, فَلَمَّا تَجَلَّ رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكَّ. Kad se otkrio brdu, šta je? U prah se pretvorilo. وَحَرَّ مُوسَى صَعِقًا. I Musa unesvijestio se odmah. Ti nisi, tvoje oči nisu, građa tvojih očiju nije podložna tome.
To će biti u ahiretu, će biti drugačije, pa ćeš u ahiretu moći, na ahiretu ćeš to moći gledati. Jer na ahiretu nećeš imati tijelo, je li tako, koje imaš ovdje, nećeš imati tako, nećeš se znojiti, nećeš pljucati, nećeš fiziološku potrebu obavljati, brade imati nećeš, golobrad ćeš biti. Kome je teška, a ne bi trebala da bude, neće, na ahiretu nećeš imati šta brijati, je li tako. To je ahiretsko stvorenje. Ti si tada ahiretsko stvorenje, dženecko stvorenje, nisi više od dunjalučko. Dobro. Pokaže nam gospodara, govorit ćemo o ovome viđenju, gospodara Azeođelo, što je spomenuto, što su oni tražili u suri Nami, suri Araf, dodato ćemo dojdu. I kaže, mogao bi cijelu istoriju napisati na jednu stranicu A4. Pokazi nam gospodara Džehraten, jasno da ga vidimo. To se ponavlja. Preslikao da u tome nema nikakve sumnje. Ali mi znamo nešto, mi znamo od vremena naše. Nemoj naglas učiti. To je nešto da pokazuješ, prikazuješ. Oni su zdjeli, znači, da vidje, nemamo, nimalo sumnje. Mi ćemo vjerati u Boga kad ga vidimo. To nikada ništa, nešto je prethodilo slično tome. To je, znači, bilo razmišljanje Benu, to je bilo razmišljanje Benu Israila. Ima i ovdje kada se kaže džahraten, oni su time htjeli čovjek da isključe mogućnost viđenja Allaha u snu. Tako? Dobro, hajte vi zaspitajte pa ćete vidjeti Allah šta? Stop, u snu. Mora biti armija, mora biti. Hoćemo mi to sad ovdje najaviti da se to vidi. Da se to zna, da se to zvaniči i onda ćemo mi tebi Musa, onda ćemo mi tebi vjerovati, a pitanje je veliko da li bi vjerovali. Znači, na taka ima pravilnik, moraš se držati pravilnika. Pa je uzeo, u medicini ima pravilnik. Pa je uzela strašna kazna i zadesila. U popravljanju ljudi ima pravilnik. Veznik je došao, pri griješenju ima pravilnik. Dok su to kazali, pokaže nam gospodara da ga jasno vidimo, odmah su bili kažnjeni, bez čekanja. Allahovi sunneti postoje. To samo pokazuje, znači da su ti ljudi samo za kazne. I oni će se ostvariti. I ništa popraviti ne može nego kazna. Samo problem što ljudi ne čitaju to što je bilo. Samo i zato može, znači, kad govori o pričama prijašnjih naroda, ne govori da mi sjedimo, eto tako da pročitamo jednu priču kako se nekome nešto desilo. Nego, je li ovdje blagodat u kazni ovoj koji je dobilo ono? Kao što se njemu desilo, blagodat... nemoj biti takav. Izbjegni Allahovu kaznu. Nego čemu je blagodat? Pa je to došlo, znači, to je došlo, jeli, i u džehennem. Ciljano i najpreči su ljudi koji žele da poprave jedno društvo, da znaju, je li tako? Jer je poslanik kada upozorao ljude... Pa znam tako, ja, mi najbolje da nije što, što prije da mi to riješimo. Pa jedan, pa drugi, ma neko drugo mišljenje. Koje se došlo, sve je vezano znači za blagodat. Taj smisla. Blagodat. Je razišla se ulema. U tom kontekstu vezano da ljudi uzmu... Braćo, znači, ovdje se kaže... Iz svega posle toga se kaže... Thumme ba'asnakum min ba'di meutikum, potom su vas oživjeli nakon smrti. Ovdje je smrt bila... Pa gdje je blagodat? Prava. U oživljenju nakon smrti. Umirali, potom su bili da vidiš još jedan ajet dodatni je blagodat tebi. Što uziši na vas pomnio Kur'an. Koji nećeš da vjeruješ, nego se tako dvoumiš, kalkulišeš na sve moguće načine, pokušavaš izbjeći vjerovanje. Evo ti svi dokazi. Bio si Allah rekao, umrten i sad si šta? Koji su izišli iz svojih domova, a bilo ih je. I sad si? Bilo ih je. Oživljen. Jer ovdje duše su im bile izišle. Na hiljade. Duše su im bile izišle. Pa su im duše vraćene nazad u tijela da bi svoj eđel šta? Potom je oživio. Ispunio. Jer ko umre nakon ispunjenja eđela, to je završeno. Pa je Allah oživio. Ko umre, a eđel mu bio, tome više nema povratka u Dunjaluk. Bio poslanik, bio kogod, nema. Ali znači, ko umre, umro je radi određenog cilja, ali nije eđel ispunio Allahom odredbom, onda on može biti oživljen kao što je Isa alejhis selam oživljavao šta? Poslaniku, te koji je živeo mrtve nisu umrli, znači, nego je Eđel bio daljni, ali su prije toga umrli da bi se pokazala muđiza jednog šta od poslanika. Tako, odbili tako se ovdje, pa ovdje blagodat u njihovom, znači, ponovnom znači, oživljenju koga su, znači, imam Nehas kaže da je ovo pouka u stvari bila ili poruka Kurejšijama koji nisu htjeli vjerovati u ahiret. Da će biti, znači, da će biti, ali isto tako, kaže, oni su od Musa tražili više od toga. Fekalu erina Allahe džahara. Ibn Arabi, Mohiuddin. Pa nemoj to što od tebe traži od Musa više. Autor, nemoj se znači iznenaditi. To teško pada. I knjige El Futuhat El Mekije. A oni su narod kaže, koji je odbija. Oni su, kaže, vidjeli Allah. Poslanike koji ne prihvata ono čime su došli poslanici. Kada je zadešao, kada su poumirali, ovo bi nešto kada bilo, se odvojilo od ovoga svijeta, kaže, tada su vidjeli Allaha, pa su nakon toga bili šta? Pa su nakon toga bilo oživljeni, kaže, to je blagodat. Naravno, to mišljenje je krajnje upitno. To je mišljenje neispravno. To mišljenje nema, znači, nikakve osnove
da ukaže, znači, niti dokaza da su oni vidjeli uzvišenog Allaha nakon što su, znači, poumirali, ali kaže, u prilog tome ide daljni ajet, kraj ajeta o kome se kaže le'allekum teškurun, da biste zahvalni bili, kaže, to je dokaz da su šta? Da su vidjeli Allaha, da bi bili zahvalni. Međutim, to tumačenje je neispravno i Muhyiddin ibn Arabi ima, znači, tumačenja Kur'ana koje odudaraju od konsensusa islamskih učenjaka, koja su krajnje problematična i koja su neispravna. Ali neki su otišli dalje. Kažu, oni su pomrli, vidjeli Allaha i kad su vidjeli Allaha desio se jekin i nakon toga više nisu imali nikakvi obaveza i ubjeđenja, nikakvi obaveza više prema propisima. Ezan se uči, šest sjedi na stolici, oni svi u safu, on sjedi dole i duhani ili surpa. Ne, on ne klanja, jer njemu je došao jekin, on nije zadužen. To je za ovaj niži sloj koji su ovaj maloumni i slično tome, oni su niži, oni trebaju da, a ovi što su gore nekakve jekine dostigli, oni ne trebaju da. Naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, do zadnjeg daha koga ima u svome tijelu, znači je obožavao stvoritelja zvođel i bio mu pokoran i veličao ga, sallallahu ala resulillah, pa kakve onda jekine i o kakvim jekinima se može pričati. Pa je ovdje ovo što se desilo sa Musaom, ali sa njegovim narodom, ovo je u stvari poruka našem poslaniku Muhammedu s.a.v. Kaže mu se, kao da mu se kaže, o Allahov poslaniče, vidiš kako su oni odbili i šta su Musaom, ali sa radili, na kakve su ga muke stavljali, pa nemoj se ti čuti zato što oni sad odbijaju tvoj poziv. Kako su njegov odbili, tako će odbiti tvoj. I tako da dolaze poslanici nakon toga, jer ima najviše poslanika dolazilo, to je posebna odlika njima, ne bi oni u tebe povjerovali, o Allahu poslaniče. I ne postoji za čovjeka, braćo, bolja stvar od toga da poznaje historiju. Historiju ljudi. Historija je nešto što se ponavlja. Za tebe i za mene je to novo. A za historiju to ništa nije novo, to je bilo i to je nekada prošlo. Samo što mi to nismo čitali, pa mislimo da smo mi prve žrtve, ako možemo tako kazati, toga. A to je bilo i prošlo. I zato je jedan od nemuslimana koji se bavi historijom, kaže, čitao sam historiju od Adema do našeg savremenog vremena. I kaže, mogao bi cijelu historiju napisati na jednu stranicu A4 formata. Svoju historiju ljudi. To se ponavlja. Preslikava se samo. Ali mi znamo nešto, mi znamo od vremena našeg. I u tih 10-20 godina što se dešava i ti misliš da to nikada ništa, nešto je prethodilo slično tome, nužno je moralo biti. Jer uzvišeni Allah ima sunen, to je pravilnik. Ima pravilo, historija ima pravilnik svoj. Čovjek koji gradi, koji građevinarac ima pravilnik, jel' tako? Ovaj stup kad se pravi, on dole mora imati ispod šta? Stopu, jel' tako? Mora biti armiran, mora biti ploča, raspon, kada je veliki, što se povećava raspon, mora ploča biti veća. Jel' tako? Ovi što je građevinu, sada se ne pođu smijeti ovdje što pričamo. Znači, ima pravilnik, moraš se držati pravilnika. U medicini ima pravilnik, u popravljanju ljudi ima pravilnik. Pri griješenju ima pravilnik. Ljudi griješe, Allahova će kazna doći ove ili one vrste, ranije ili kasnije. Pravilnici, Allahovi sunneti postoje i oni će se ostvariti na zemlji. Samo problem što ljudi ne čitaju to što je bilo i zato nam uzvišeni Allah kad govori o pričama prijašnjih naroda, ne govori da mi sjedimo eto tako da pročitamo jednu priču kako se nekome nešto desilo. Nego nemoj da se tebi desi slično kao što se njemu desilo, nemoj biti takav. Izbjegni Allahovu kaznu. Pa je to došlo, znači, to je došlo, jeli, ciljano i najpreči su ljudi koji žele da poprave jedno društvo, da znaju, je li tako? Jer poslanik kada je upozorao ljude, tako, nemojte da zadesi ono što je zadesilo narode prije vas, pa jedan, pa drugi, pa treći narod, pa priča koja se došla, sve je vezano, znači, za taj smisao i sve je, jeli, u tom kontekstu vezano da ljudi uzmu, znači, pouku iz svega toga. Naravno, ovdje je smrt bila prava, oni su zaista poumirali, potom su bili oživljeni. A kao oni što uzvišeni Allah spominje u Kur'anu, alam tara ila alladine kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala Allahu lahum mutu thumma ahyahum.
Pa im je Allah rekao, koji su izišli iz svojih domova, a bilo ih je jako mnogo, na hiljade. Fekale lehum Allahu mutu. Pa im je Allah rekao, umirite, potom ih je oživio. Kaže se da nešao jedan od poslanika, pa dovio Allahu da ih oživi, pa je uzvišeni Allah oživio. Pa su bili, znači, oživljeni, pa su bili oživljeni istinski. Pa je uzvišeni Allah, znači, u ovim ajetima poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, govorio o stanju Benu Israila i kako se ponašaju, da poslanik ne žalosti, da su odbili Musaov poziv, da će tako odbiti i njegov, jer oni su kazali, kaže uzvišeni Allah, jes eluke ehlul kitabi entunezzile alehim kitabe mine sema. Kaže, od tebe traže sledbenici knjige da im knjigu s neba spustiš. Pa onda uzvišeni Allah kaže, takad se elu Musa ekbere min zalik. Kaže, oni su od Musa tražili više od toga. Fekalu erin Allahe džahre. Kaže, pokazi nam Allaha da ga jasno vidimo. Pa nemoj to što od tebe traže od Musa više, nemoj se znači iznenaditi, nemoj da to teško pada. Ti dostavi. A oni su narod koji odbija poslanike i koji ne prihvata ono čime su došli poslanici. Ovo bi nešto bilo ukratko vezano za ova tri ajeta o kojima smo danas govorili. Pa ćemo inša Allah nastaviti u našem narednom druženju. Wallahu ta'ala namu sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu.